sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U Beogradu se ponovo održava politički protest opozicije. Na protest protiv nasilja neke su došli sa motkama. Kako kažu neki od prisutnih demonstranta, protestuju protiv patrijarha srpskog Porfirija. Reporter je pitao okupljene na protestu zbog čega su na ulicama ovog petka, a jedna od učesnica ovog protesta protiv nasilja kaže: zbog svega, ali sad se pridružio i patrijarh, imitacija, katastrofa.